Kako je saopšteno iz vlade, predsjednik srpske vlade primio je danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Čepurina. Premijer Vučić i ambasador Čepurin razgovarali su o primjeni ekonomskih sporazuma Srbije i Rusije, koji daju snažan podsticaj daljem unapređenju odnosa dveju zemalja. Dvojica sagovornika razmotrili su mogućnost realizacije niza dogovora koji se tiču ekonomske saradnje, posebno u oblasti automobilske industrije i građevinarstva. Premijer Vučić je izrazio očekivanje da će biti postignuti dogovor o izvozu Fijatovih vozila proizvedenih u Srbiji na tržište Evroazijske ekonomske unije. Očekuje se i da uskoro počne sa radom radna grupa za strateška pitanja Srbije i Rusije. Srpski premijer i ruski ambasador razmenili su mišljenja o ključnim političkim pitanjima vojnoj neutralnosti Srbije, kao i drugim regionalnim i međunarodnim pitanjima.